Što se tiče informacionog sistema za pravosuđe i podmodula za sudove, faza realizacije za nas kao krajnjeg korisnika nije uspješno prošla. Kad kažem nije uspješno prošla, to se odnosi i na način da krajnji korisnici nisu bili zadovoljni rješenjem koje je isporučeno. Ovaj projekat sproveden od strane Ministarstva pravde i u saradnji sa UNDP-em, gdje smo mi bili beneficiary, odnosno krajnji korisnik koji je bio uključen u toku projekta sa pisanjem biznis analize, sa odobravanjem iste, sa definisanjem poslovnih procesa koji se odnose na sudske predmete i razmjenu podataka. Nakon usvajanja biznis analize, u kasnijoj fazi realizacije firma je razvijala informacioni sistem na osnovu naših tehničkih potreba i na osnovu biznis analize i samih potreba koje su definisane u njoj. Sa nekim određenim kašnjenjem uvidjeli smo da, smo zarobljeni u ovome procesu projekta. Shodno tome smo se zaustavili i na velikoj radnoj grupi koja je imenovana strane sudskog savjeta procijenili smo da treba da nađemo neko rješenje koje ćemo ovaj prelazni period, koje će ispuniti sve uslove za ovaj prelazni period. Trenutno se nalazimo u fazi razvoja implementacije, odnosno optimizacije postojećeg rješenja, odnosno pravosudnog informacionog sistema, čiji plan rada je kroz više faza definisan, od kojih je prva faza, znači revizija postojećeg sistema, koji uključuje reviziju kvaliteta podataka, reviziju algoritma za trenutnu slučajnu dodjelu, način izvještavanja, potencijalno sutra izradu metodologije za statistiku i analitiku, gdje ćemo unaprijediti, samo tumačenje i sami pogled na podatke koje generišu sudovi. Od svega toga mislimo da u narednom periodu se treba fokusirati i na e-usluge prema građanima, gdje je potrebno otvoriti na neki način transparentno sav sudski postupak, gdje će građani moći putem biometrijske lične karte ili putem nekoga koda koji će preuzeti na pisarnici određenog suda moći pristupiti putem našeg portala određenom predmetu, pregledati njegovu fazu, sav elektronski sastav toga sudskog predmeta, da vidi u kojoj fazi, koji je status, kad pristiže pravosnažnost i izvršnost. Svi, sudski termini koje možemo da uključimo, a da građanima i strankama u postupku mogu da koriste od informacija. Moramo staviti naznaku da ćemo u narednom periodu raditi na disaster lokaciji, koja će, znači, u slučaju havarije primarne lokacije našeg data centra preuzeti sve radnje koje je primarna lokacija obavlja. Što se tiče toga projekta, to je mnogo bitno da bi izbili u odnosu na naš registar rizika kojim je definisana vjerovatnoća i sami uticaj toga rizika kao visoko potencijalna, da moramo imati mogućnost da nikada ne ugrozimo gubitak podataka koji informacioni sistem sudova godinama skladišti. Što se tiče svih stvari o kojima smo pričali, očekujemo u naredne dvije godine. Očekujemo realizaciju, da i građani osjete neki benefit od našeg dugogodišnjeg rada. Jer morate nas shvatiti, dugo godina smo bili zarobljeni sa projektom informacionog sistema pravosuđa. 2018. smo napisali tendersku dokumentaciju, 2019. UNDP, Ministarstvo pravde, sprovelo tu tendersku dokumentaciju u kojoj smo mi, znači, samo u domenu definisali šta je nama potrebno sa strane poslovnih procesa i sa strane podataka, sa strane automatizacije poslovnih procesa u sudskom informacionom sistemu. 2019. do 2023. mi smo na neki način bili zarobljeni tim projektom. Što se tiče stvari, sudski savjet je donio opciju u februaru ove godine da se treba poraditi na prelaznom rješenju, odnosno na rješenju koje će, kako mi tumačimo, dati rezultati, zadovoljiti sve što traži SEPEŽ, sve što traži Evropska komisija, Evropska delegacija, poglavlje 23 i 24 u smislu kvaliteta podataka.